Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za subotu 1. april. Deonica autoputa Miloš Veliki od Novog Beograda do Surčina, duga 8 km, otvorena je danas u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Autoput od Novog Beograda do Surčina biće najbrža veza tog dela Beograda, posebno Zemuna, sa autoputem Miloš Veliki. Svečanom otvaranju prisustvovali su i premijerka Ana Brnabić, ambasadorka Kine u Beogradu Chen Bo, ministar građevinarstva Goran Vesić, ministar finansija Siniša Mali i gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić. Inače, gradnja je počela krajem marta 2021. godine, a tom saobraćajnicom, koja ima urađenu i biciklističku stazu i trotoar za pešake, izlaz na autoput Miloš Veliki biće skraćen za oko 10 km, jer više neće morati da idu preko autoputa Beograd-Zagreb. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je ranije rekao da će, kada autoput Surčin-Novi Beograd bude završen, od Beograda do Čačka moći da se stigne kolima za samo sat vremena. Jedni od radova koji su u toku u opštini Stara Pazova jesu na relaciji Belegiš-Surdu ka Novom Slankamenu. U pitanju je rekonstrukcija puta između ova dva mesta kao i u naselju Surduk. Od ulaza u Belegiš do Slankamena, odnosno dokle se prostire Staropazovačka opština, biće potpuno nov put. Posle toga su na redu radovi od ulaza u Belegiš ka Novim Banovcima, a planirano je da se svi radovi završe ove eventualno do proleća 2024. godine, rekao je predsjednik tokom jučerašnjeg obilaska radova. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je najavio da u aprilu kreće najvažniji i najveći projekat, a to su radovi na deonici puta Batajnica-Inđija, koje će izvoditi Putevi Srbije. Ovaj projekat je bitan kako za Inđiju, tako i za našu opštinu, jer su to međuopštinski putevi. U pripremi je još jedan veliki projekat, a to je izgradnja biciklističko-pešačkih staza kroz gotovo celu opštinu, povezanih sa industrijskim zonama. Na taj način će sugrađani moći da uživaju u zdravim šetnjama ili da odu do posla biciklom. Direktorka COVID bolnice u Batajnici Tatjana Adžić-Vukičević izjavila je da ta bolnica ima 930 mesta, a da u posljednja dva mjeseca broj pacijenata nije prešao 35. Prema njenim rečima, bolnica bi mogla da bude ispražnjena za 5 do 7 dana ukoliko ne bi bilo novih prijema svakog dana. Neki pacijenti bi bili otpušteni kući, a drugi prebačeni u druge klinike. Dodala je da je predlog Ministarstva zdravlja da se izvrši prenamena u bolnici za palijativnu negu najpametnije i najbolje rešenje za taj prostor, jer je Srbija jedina zemlja u okruženju koja nema takvu bolnicu, naglašavajući da je zgrada velika i da se može iskoristiti za više različitih namena. Putarina je od danas u Srbiji skuplja 14% ako se plaća gotovim novcem, a za 8% za vozače koji plaćaju elektronski. Putarina za putničke automobile, na primjer na deonici Beograd-Preševo, poskupila je sa 1490 dinara na 1699, a ako se plaća elektronski, putarina je 1609 dinara. Vozači će na deonici, na primjer Beograd-Subotica, umjesto 640 dinara putarinu plaćati 730, a elektronski 691 dinar. Korisnici elektronske naplate u prepaid i postpaid sistemu ostvarit će popust na plaćanje putarine od 6%. Profesor saobraćajnog fakulteta u penziji Milan Vujanić rekao je ranije za Euronews Srbija da je dobro što vlada Srbije promoviše vozače da koriste elektronsku naplatu putarine. Odbojkašice Staropazovačke gimnazije Branko Radičević ponovo su osvojile titulu prvaka države u školskoj odbojci. Pazovačke gimnazijalke su na dvodnevnom takmičenju u Velikom Gradištu, gde su se srele najbolje ekipe iz Novog Sada, Čačka, Vranja, Kuršumlije, Kosovske Mitrovice i Jagodine, ubedljivo bile najbolje. U finalnoj utakmici Pazovčanke su pobedile Novosađanke, dok je ekipa iz Čačka bila treća. U konkurenciji srednjoškolaca najbolji su bili odbojkaši iz Požarevca, koji su prošle godine zajedno sa ekipom Staropazovačke gimnazije bili na svetskom prvenstvu u Brazilu, odakle su se naše devojke vratile sa svetskim zlatom.
vikend donosi kišu i manji pad temperatura, a početkom naredne sedmice biće i snega. Promenljivo oblačno, mestimično sa kišom, ponegde i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, uglavnom posle podne i uveče. Sutra na visokim planinama kratkotrajno može biti i malo snega. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni, uveče i tokom noći u Vojvodini pojačan. Jutarnja temperatura od 4 do 9 stepeni, a tokom dana od 14 do 18 stepeni. U ponedeljak i utorak u planinskim predjelima jugozapadne, južne i istočne Srbije očekuje se sneg i novi snežni pokrivač visine od 15 do 20 cm, a u nižim predjelima manji snežni pokrivač visine od 5 do 10 cm. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naše sadržaje.